أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da nastavi da govori o detaljima ekspedicija koje su se desile protiv pobunjenika. U vezi Hazreti Muhadžira i Ikrime nastavlja detalje koji se desili u Hadramautu. Kad je Hazreti Muhadžir došao u mjesto Sana, napisao je pismo Ebu Bekru radijallahu anhu i informisao ga je u vezi svega što je postigao. I dok je čekao na odgovor Ebu Bekra radijallahu anhu, također u to isto vrijeme drugi guverneri su pisali Ebu Bekru radijallahu anhu i oni su tražili dozvolu da se vrate u Medinu. Muaz bin Džebelu, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, je dao dozvolu i drugim guvernerima također je znači ili da ostanu u Jemenu ili da se vrate u Medinu. Dao im je tu dozvolu, ali im je rekao da moraju postaviti nekoga na njihove pozicije. I pošto im je data dozvola, svi ovi guverneri su se vratili u Medinu, a Hazret Muhadžir se pridružio Ikrimi. I oba dvojica su dobili uputu da idu u Hadramaut i da pomognu Zijadu bin Labidu. I onda je također njima rekao da oni koji su bili uz njih, koji su se borili, da i njima je data dozvola da se mogu vratiti u Medinu ako žele. A ako žele da nastave, znači da se bore i da znači rade džihad, onda mogu da ostanu uz njih. Ikrima je dobio upute da treba da ode i da se sastane sa Muhadžirom bin Umejom koji je dolazio iz mjesta Sana i onda da odu zajedno u pleme Kindu. Abijan je mjesto u Jemenu i u Tarika Tabari sljedeće je zapisano u vezi ove ekspedicije protiv plemena Kindu. Tu se zapisuje da u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad su u tim mjestima oni prihvatili islam, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vezi zekijata je naredio da zekijat od ljudi iz Hadramauta treba da se zadrži neki dio u Kinda mjestu, a neki dio zekijata koji je u Kinda mjestu sakupljen treba da se znači pošalje u Hadramaut i tako da znači jedni na druge troše taj zekijat prikupljeni. I također da ista naredba je bila za mjesto Hadramaut i Sakut. Neki ljudi iz Kinda su rekli o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem da oni nemaju kamile i kao ako on dozvoli da ti ljudi znači donesu njima zekijat.
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ljudima iz Hadramauta, ako je to moguće, onda je dao dozvolu za to. Oni su rekli da će razmotriti to. Ako oni kao ne budu imali nikakvih jahaćih životinja, onda će da to ispune. Ali kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, Zijad je pozvao ljude i oni su se okupili oko njega i Benu Valija, ljudi znači iz Kinde, da on treba da im da zekat kako je bilo obećano poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Oni su rekli, vi imate znači te jahaće životinje i onda dođite po svoj zekat. A ljudi iz Kinde su ostali znači pri svom traženju da oni im donesu zekat i onda su se ovi ljudi vratili kući i onda situacija se promijenila. Dok je Zijad čekao muhadžira, on nije želio ništa znači protiv njih da radi, znači nije ništa radio protiv onih koji nisu davali zekat dok muhadžir ne dođe. Hazreti Ebu Bekr je napisao pismo Hazreti Muhadžiru i Ikrima i rekao im je obadvojici da idu u Hadramaut i da također Zijad ostane na svom znači poslu, šta mu je bilo zaduženo, i oni koji žive između Mekke i Jemena treba im se dati znači dozvola da se vrate. Jedino oni koji žele da nastave u borbi onda mogu to, ono kao svoje voljno. I da Ubejda bin Sad treba da ide na ispomoć Zijadu. Hazreti Muhadžir je znači ispoštovao ove instrukcije i Ikrima također i sastali su se u Muarimu mjestu i onda su krenuli zajedno u Hadramaut. Kad su ljudi iz plemena Kinda bili su uznemireni Hazreti Zijadovom tom odlukom, vratili su se i Hazreti Zijad je tad prikupljao zekijat iz Benu Amer plemena. Neki mladić iz Kinda plemena je dao kamelu od svog brata za zekijat, znači pogriješio je i tad je Hazreti Zijad stavio onaj vatreni taj pečat na životinju, na tu kamelu. To je bilo da zabilježi da je to dio zekijata. I kad je ovaj mladić tražio da se vrati ta kamela zato što je nju dao znači greškom, Hazreti Zijad to nije prihvatio, mislio je da on traži neki izgovor i onda je ovaj mladić tražio pomoć od svog plemena. Ebu Sumejda je pozvao i Ebu Sumejd je tražio od Hazreti Zijad da se vrati ta kamela, ali Hazreti Zijad nije to dozvolio. Ovo je naljutilo Ebu Sumejda i on je kao na silu uzeo tu kamelu. I onda su tad ljudi koji su bili uz Hazreti Zijada pritvorili sve te iz plemena tog i vratili su i tu kamelu. I onda Ebu Muavija je došao da ispomoć Ebu Sumejdu. Benu Muavija je pripadao Benu Haris bin Muavija i Benu Amar bin Muavija plemenu, što su ogranci Kinda plemena. I oni su tražili da Hazret Zijada da znači oslobodi njihov narod, kako god Hazreti Zijad nije to dozvolio. Rekao im je da oni trebaju da se vrate odakle su došli i onda će razmisliti da li da oslobodi ove ljude, ali kada oni nisu željeli da se vrate, onda se tu desila borba i mnogi su također poginuli. Kad se vratio, Hazreti Zijad je znači oslobodio njihove zarobljenike, ali kad su se ti ljudi vratili u svoja plemena, počeli su da se pripremaju za rat
Benu Amr, Benu Haris, Ašes ben Kejs i Simt bin Asvad su otišli u svoje tvrđave. Oni nisu onda, znači odbili su da plaćaju zekijat i tako su se znači oturili od vjere. Hazret Zijad je onda spremio armiju i rezultat toga je dosta je ljudi poginulo iz ovih pobunjeničkih znači plemena, neki su pobjegli i mnogi su bili također zarobljeni i onda ih je poslao u Medinu. Ašes i Benu Haris su također napali muslimane i onda su oslobodili ove zarobljenike. I onda poslije ovog incidenta mnoga plemena su se pridružila ovim pobunjenicima i također su oni obznanili da su se znači i oni odmakli od islama ili odstranili. Hazret Zijad je onda poslao pismo Hazreti Muhadžiru i tražio pomoć. Hazreti Muhadžir je poslao Ikrimu kao svog predstavnika i onda su oni napali Kinda. Ljudi iz Kinde su pobjegli u jednu tvrđavu Nuveir. To je bilo blizu, znači ta tvrđava je bila blizu Hadramauta u Jemenu. I ta tvrđava je imala 3 znači ulaza. I oni su se rasporedili znači na ulaze. Na jednom su ljudi iz toj Kinda mjesta, na druge 2 su muslimanske armije bile. I kad je Hazret Ikrima stigao, onda je on znači na tu treći ulaz znači on je osvojio. U muslimanskoj armiji je bilo 500 muhadžira i ensarija i plus je bilo drugih plemena. Ovi koji su bili u ovoj tvrđavi, kad su vidjeli da muslimani non stop pridobijaju pomoć, bili su prestrašeni i njihov znači vođa Ašes je odmah otišao kod Ikrima i tražio da se uspostavi mir. Hazret Ikrima je odveo Ašesa kod Hazreti Muhadžira. Ašes je tražio znači zaštitu za sebe i još 9 ljudi. I ako dobije zaštitu, on će otvoriti znači vrata u te tvrđave muslimanima. Hazret Muhadžir je ovo prihvatio. Kad je Ašes napisao imena ovih 9 ljudi, on je zaboravio da zapiše svoje ime, zato što je žurio. Hazret Muhadžir je znači stavio svoj pečat na to i kad je Ašes se vratio, otvorio vrata te tvrđave, muslimani su ušli. Borba se desila i 700 znači ljudi iz Kinda plemena je bilo ubijeno. Znači njihovi ljudi su poginuli i 1000 žena je bilo zarobljeno. Onda je Hazret Muhadžir tražio taj ugovor za zaštitu i onda je znači oprostio tim ljudima čija su imena bila na toj listi. Kako god ime od Ašesa nije bilo napisano, Hazreti Muhadžir je tad htio da ga ubije, ali Hazreti Ikrima je tražio znači dozvolu da ga pošalju sa drugim zarobljenicima Hazreti Ebu Bekr, tako da Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu da odluku u vezi njega. I kad su stigli kod Ebu Bekra, Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao Ašesu da je on bio prevaren od tih ljudi i rekao je također da se ti ne bojiš da ti nisi jedan od onih ljudi protiv kojih se poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio Allahu dželešanuhu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kao proklinjao 4 vođa Kinda plemena koji su prihvatili islam zajedno sa Ašesom, ali posle su ostavili, znači napustili islam. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu ga je upitao kako misliš da ću se ja ophoditi prema tebi? Ašes je rekao ja ne znam šta ti planiraš. Hazreti Ebu Bekr je rekao ja mislim da ti trebaš biti ubijen. Ašes je rekao da je on bio taj koji je sklopio ugovor i sačuvao 10 ljudi iz njegovog plemena. I onda je pitao kako ja onda zaslužujem smrt. Hazreti Ebu Bekr ga je pitao da li su ti muslimani znači
tebi kao dali ovo da ovaj sporazum da uradiš? On je rekao da jesu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je onda rekao kad su ti to dali i kad si došao kod njih, da li su oni onda kao da li su muslimani stavili svoj pečat na to? On je rekao da jesu. Ašes je tad bio zabrinut za svoj život i rekao Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, ako vidiš imalo dobrote u meni, onda molim te oslobodi ove ljude i oprosti meni i primi me ponovo u islam. I rekao je ponašaj se kao što bi prema svakoj drugoj osobi se ponašao i također zamolio da mu vrati njegovu suprugu. Zapisano je prije ovoga, jednom kad je Ašes došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je došao također i tražio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da oženi sestru od Ebu Bekra radijallahu anhu i tada Ebu Kuhafa, otac od Ebu Bekra, je dao dozvolu i oni su se vjenčali i rekao je sljedeći put kad on dođe da će poslati svoju kćerku s njim. A neki također zapisuju da je ovo bila kćerka od Ebu Bekra. U svakom slučaju, kad se ovo desilo, on je znači bio zabrinut da mu neće vratiti njegovu suprugu i tražio je to. Također je obećao tad Ebu Bekr radijallahu anhu da će on biti jedan od najboljih osoba u blizini Ebu Bekra radijallahu anhu koji će da radi neistrajno za dobrobit islama. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu mu je oprostio tad i vratio mu je njegovu porodicu. Ebu Bekr mu je rekao, u redu, od sad želim da čujem samo dobre stvari u vezi tebe. I onda je također oslobodio sve zarobljenike. Prema jednom hadisu, zato što je Ašes bio znači krivac zato što je prekršio taj neki ugovor sa svojim plemenom, on nije znači smio da se vrati u svoje pleme i kad je bio oslobođen, onda je ostao u Medini sa Ummi Farva. I u vrijeme hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu, kada borbe u Iraku i Siriji su se vodile, Ašes je bio u muslimanskoj armiji i borio se protiv Iranaca i Bizantijaca. I on je znači postigao dosta u ovim borbama i znači ponovo je dobio poštovanje od ljudi koje je bilo izgubljeno. I Hazreti Muhadžir i Ikrima su ostali u Hadramautu dok se mir nije uspostavio. I ovo su bile znači zadnje borbe koje se vodile protiv pobunjenika i odmetnika iz islama. I poslije ovoga sva plemena su se ponovo znači pridružila islamu i bili pod islamskom vladom i upravom. Hazreti Ebu Bekr je pisao Hazreti Muhadžiru i rekao da treba on da upravlja ili u Jemenu ili u Hadramautu i on je tad izabrao Jemen i onda u Jemenu znači dvojica vođa su bila. Onda upute da jedino oni mogu biti guverneri ili na nekim pozicijama ljudi koji nikada nisu se znači odvojili od islama ili pokazali nešto suprotno nego islamskom ponašanju. Iako su se svi oni tad bili vratili u islam, ali Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu im je rekao da se pažljivo ponašaju i da ne daju pozicije onima koji su znači bili pobunjenici. Mnogi ovi današnji autori kada pišu u vezi ovih bitki spominju da su ove bitke vodile protiv onih koji su ili ostavili islam ili tvrdili ovo lažno poslanstvo i da su kao bili iskorijenjeni mačem i kao prema islamskom šerijetu to je bila kao njihova kazna,
Kako god osobe koje proučavaju ovu islamsku historiju, a nikada ne mogu znači ovako razmišljati, kao što možemo znači kroz Kur'an i život poslanika sallallahu alejhi ve sellem da zaključimo da nikada poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nije borio protiv onih koji su tvrdili poslanstvo, niti je to Ebu Bekr uradio da bi on kao ušutio ili kao izbrisao te lažne poslanike. Prava činjenica ovih ratova je bila zbog toga što su oni bili pobunjenici, zato što su radili razna zla. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu u vezi ovoga govori: Mulana Modudi sahib je napisao da su se ashabi borili protiv svih onih koji su tvrdili kao ovo poslanstvo, to jeste poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako god ovo se znači protiv riječi hadisima ashaba, Maulana Madudi sahib treba da se sjeti, ovo je Muslim napisao dok je taj još i dalje bio živ, znači treba da se sjeti da svi ovi koji su tvrdili da su poslanici i svi ovi koji su bili pobunjenici i odmetnici iz islama, oni su se znači usprotivili islamskoj vladi i znači radili su mnoge prekršaje. Hazreti Muslim dalje piše, kao ovaj Maulana piše da je ovo iz istorije islama, da je on proučio istoriju islama, zaključio bi da mu Salma Kazab, Aswad Ansi, Sađa binti Haris i Tuvejla binti Halid Asadi su svi znači odbili da slušaju vladu u Medini i oni su kao svi tvrdili da oni imaju svoje vlade. Hazreti Muslim radijallahu anhu dalje piše i da je on pročitao Tarih ibn Haldun, mogao je vidjeti da njegovo razmišljanje je totalno pogrešno. Tarih ibn Haldun tu je zabilježeno da su se vijesti znači od ovih pobunjenika i ovih koji su ostavili islam stiglo u Medinu i da samo Kurejšije i Sakin pleme znači je bilo sačuvano od toga i onda mnoga plemena su dala svoje obećanje znači lojalnosti i Muselmi i Tuhejli i Gatfan pleme je također se oturilo od islama i mnoga plemena su znači počela da ne plaćaju zekat i poglavice su se znači odmakli od islama i mnogi znači guverneri koje je postavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem su došli u Medinu i rekli da taj narod jednostavno ne želi više da bude ili da budu poslušni islamskoj vladi. Hazreti Ebu Bekr je čekao da se Usama vrati i onda bi se borili protiv njih. U to vrijeme mnoga plemena su se okupila oko Medine i onda su rekli Ebu Bekru radijallahu anhu da jedino će da budu poslušni što se tiče namaza, ali što se tiče zekata i drugih stvari da neće da znači to poštuju. Ebu Bekr radijallahu anhu nije prihvatio ove njihove znači zahtjeve i Hazret Muslim kaže iz ovoga možemo zaključiti da ovi ljudi se znači pobunili protiv islamske vlade, također su nisu željeli da plaćaju ni taksu ni zekat i znači planirali su da napadnu Medinu jer su se svi bili znači okupili oko Medine. I u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem Selma je pisao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao je poslaniku kao da je on dobio objavu da je pola znači Arabije te teritorije njegovo, a pola kao Kurejšijama pripada.
I posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem on je istjerao Sumama bin Usal koji je bio postavljen kao guverner Hadžara i Jemame. I onda je on znači preuzeo da bude guverner i napao je muslimane. I uhvatio je dvojicu ashaba koji su došli iz Medine, Habib bin Zaid i Abdullah bin Wahab. I tražio je od njih znači da prihvate njegovo poslanstvo, da potvrde da je on poslanik. Ovo sam već spominjao u ranijim hudbama. Abdullah bin Wahab je kao iz straha potvrdio njegovo to tvrdnju da je poslanik, ali Habib bin Zaid je odbio da prihvati. I Muselma ga je znači iskasapio znači dio po dio tijela i onda ga je spalio. I onda oni u Jemenu koji su bili postavljeni na neke vlasti od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Muselma je znači ili je skinuo s vlasti ili ubio ili znači vršio je neki progon na njima. Tabari je također zabilježio da Asvad Ansi je radio slične stvari, kao što je znači ovi guverneri koje je postavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači on se njima usprotivio i naredio je da se sav prikupljeni zekat oduzme od njih. Napao je i Šahar bin Bazan Usana, kojeg je postavio za guvernera poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom gradu. Ubio je mnoge muslimane i njihove guvernere i onda je također na silu oženio suprugu od ovog jednog guvernera. Onda druga plemena su također isto radila. Iz ovih znači detalja možemo vidjeti da muslimani se nisu borili protiv njih zato što je neko iz muslimanskog umeta tvrdio da je kao poslanik. Muslimani su se protiv njih borili iz tog razloga zato što su oni željeli da mijenjaju islamsku vjeru. Nisu znači jednostavno su postavljali svoja nova pravila u vjeri. Oni su tvrdili da su oni vladari tih različitih regiona u Arabiji i ne samo to, oni su znači ubijali ashabe poslanika sallallahu alejhi ve sellem i progonili i radili zlo nad muslimanima. I onda su se također napadali vladu i islamski znači Hazreti Musa dalje piše, Maulana Mududi Saib kad kaže da svi ashabi su se znači borili protiv onih koji su tvrdili da su poslanici, je totalno netačno. Hazreti Musa kaže ovi koji znači predstavljaju islamsku historiju na ovakav način nikakvo dobro islamu ne rade. Ali znači ako oni žele da služe islam, onda trebaju da predstave istinu historije islama. I trebaju da prestanu da predstavljaju historijske događaje na totalno netačan način. I znači u svakom slučaju pobunjenici su bili na ovaj način zaustavljeni i završeno je to u tom periodu. I to je znači bilo uspjeh Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu na vrlo taktičan i dobar način da je postigao da se ovo zaustavi. Jer ovo se bilo proširilo preko cijele Arabije, ali on bio u stanju da to sve zaustavi. I možemo da vidimo da je Allah dželešanhu bio uz svaki njegov znači korak i Allah mu je bio pomoć da jednostavno zaustavi ovo što se događalo i to je uradio znači u roku manje od godinu dana. I to je zaista nešto što se treba spomenuti i nešto što možemo da vidimo koliko ga je Allah dželešanhu pomagao. Znači Hazreti Ebu Bekr je uspostavio pobjedu islama ponovo
naravna stvar, bio je presretan, ali na toj njegovoj sreći nikad se nije moglo vidjeti ni gram arogantnosti u vezi toga. Jer on je bio svjestan da je ovo Allah dželešanuhu, znači blagoslovi Allah dželešanuhu. Jer je znao da on nema moć da zaustavi ove znači pobunjenike bez Allahove pomoći. I onda sljedeći znači korak za Ebu Bekra je bio kako da učvrsti islam i kako znači da još jednom digne islamski znači status na veliki nivo. I znači sva ova politička dešavanja Hazreti Ebu Bekra su bila sa svrhom da postigne i da uspostavi ponovo vjeru islam. I kad su se ove pobune znači sve završile, svi su bili sigurni da niko ne može znači stati protiv halife islama što se tiče da ponovo nešto započne. Ali Ebu Bekr radijallahu anhu je znao da se ovo ponovo može desiti u svakom trenutku, znači ponovo da pobune mogu iskrsnuti. Pogotovo znači na granicama arapskih zemalja. I onda je usmjerio znači svoj znači sljedeći korak prema Iraku i Siriji da bi znači granice se osigurale i da jednostavno muslimani mogu da praktikuju svoju vjeru otvoreno. I onda je također želio da znači zaštiti svoje granice, ali također da pošalje poruku islama svim tim velikim nacijama, jednostavno da znaju koja je poruka islama i da mogu da žive, da svak praktikuje svoju vjeru, ali da znači opstaju u miru i harmoniji. U historijskim knjigama je zapisano da poslije ovih ratova kad su se završili protiv opozicije i odmetnika, Ebu Bekr radijallahu anhu je razmišljao kako da postigne znači taj stalni mir i onda već je bilo poznato da Iranci i Bizantici su neprijatelji Arapa i da su željeli da uvijek znači vladaju njima. I u toku poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u toku ovih pobuna također su na nekim mjestima znači pomagali ovim pobunjenicima i slično. I znači bili su se počeli da skupljaju u sirijskim regionima i iračkim regionima i Ebu Bekr radijallahu anhu je sljedeća njegova misija je bila kako da se zaštiti od njih. Znači to poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Hazreti Husamu protiv ovih vijesti su došla da Hazreti Musana bin Harisa sa svojom armijom je krenuo prema Iraku. Hazreti Musana bin Harisa je pripadao plemenu Bahrein. Plemenu koje je bilo iz Bahreina, a na današnjici to je Katar i Emirati. Znači, on se je također borio protiv ovih pobunjenika. Hazreti Musana je znači uvijek ostao uz islam i borio se protiv tih pobunjenika u Bahreinu. Hazreti Ebu Bekr je razmišljao šta je, znači, koje korake da poduzme. Hazreti Musana je tad stigao u Medinu i znači rekao mu je detalje u vezi njegovog putovanja i stanje kako je od nekih arapskih plemena koji žive blizu Eufrat rijeke i da prema njima, znači prema tim arapskim plemenima se ovi druge vlade ponašaju vrlo okrutno. I on je rekao da su ovi ljudi zemljoradnici i kada njihovi usjevi su spremni znači da se beru, ti ljudi bi ih znači opljačkali i da bi muslimani trebali znači poslati jednu armiju koja će zaštititi muslimane iz tih plemena. Hazreti Abu Bekr je tražio savjet od ashaba koji su bili u Medini. Oni nisu bili poznati znači sa
tom situacijom u Iraku i predložili su da traže savjet od Halida bin Velida. Hazreti Halid bin Velid je tad bio u Jamami i Hazreti Ebu Bekr ga je pozvao da dođe u Medinu. I kad je došao u Medinu, Hazreti Ebu Bekr mu je rekao šta je Hazreti Musana predložio, da pošalju znači armiju u Irak. Hazreti Halid radijallahu anhu je rekao da ako oni pobjede od Musane armiju, ako se on morane da povuče prema Arabiji, onda kao ovi Iranci će da budu još više kao ohrabljeni i da će da napadnu i mogu da preuzmu i Bahrein također i te ostala mjesta u blizini. I onda će kao pokušati da uspostave svoju vladu i to će biti kao šteta islamskoj vladi. I onda je rekao da se sačuvaju ovoga, trebali bi da pošalju znači armiju Hazreti Musane kao pomoć i tako da zaštiti Arabiju od bilo kakve opasnosti. I drugi znači ashabi su se također složili s ovim posle kad su čuli mišljenje Hazreti Halida bin Velida. Hazreti Ebu Bekr je postavio Hazreti Musanu kao komadanta te armije i krenuo je prema Iraku. Dobio je također uputu da mu se pridruže druga arapska plemena i također da pozove one koji nisu u islamu da se pridruže islamu. I također mu je rekao da će vrlo uskoro poslati armiju kao ispomoć njemu iz Medine. Neki istoričari su mišljenja da Hazreti Musana nikad nije dolazio u Medinu da traži pomoć, niti da se sastao sa Ebu Bekrom radijallahu anhu. I da je on kao sam sa svojom armijom znači krenuo. I da se susreo sa armijom od Hurmeza, iranskim znači poglavicom. I Hurmez je kao bio jedan od najistaknutijih ljudi kojima je data titula od Kosrosa. Musana i od Hurmeza ta armija se znači borila. Hazreti Ebu Bekr je kao tad dobio vijesti u vezi ovoga i kao da Hazreti Ebu Bekr nije znao ko je Hazreti Musana. I kada je znači tražio da informacije u vezi njega, saznao je da je on kao pomogao na mnogim borbama protiv pobunjenika u Bahreinu i da je naredio tad Halidu bin Velidu da sakupi armiju i da ide i pomogne Musani protiv Hurmeza i da otale kada budu uspješni krenu prema Hira. Hira je bio grad 3 milje udaljen od Kufa. Ajaz bin Gaman je bio naređen da ide u drugo mjesto, Dumatul Džennet. To je bilo mjesto između Sirije i Medine. Otprilike 15-16 dana putovanja je bilo do tog mjesta. Hazreti Ajaz bin Ganam je bio ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prihvatio islam prije ugovora na Hudejbiji i bio je znači na tom ugovoru. Kad je Hazreti Ebu Ubejda bio blizu svoje smrti, postavio je znači Hazreti Ajaza kao guvernera Sirije. Omer radijallahu anhu ga je zadržao na toj poziciji. I rekao je neću da znači promijenim guvernera kojeg je postavio Hazreti Ebu Ubejda. Ebu Bekr je rekao kogod prvi dođe u Hira, da li Halid ili Ajaz, da bude kao glavni komadant. I prema jednom hadisu kad je Hazreti Halid završio u Jamami i Hazreti Ebu Bekr mu je rekao da krene iz Fadžul Hind i da ide do sjevernog Iraka i da prikupi ljude usput i da ih pozove u islam
ako prihvate, a ako ne, onda treba da se džizija od njih uzima. Ako ne budu plaćali džiziju, onda muslimani trebaju da se bore protiv njih. Također mu je naređeno da nikoga ne, znači koji god oponent islama i to da ne uzima u svoju armiju, a pogotovo oni koji su ostavili islam, iako su ponovo kao pridružili se islamu, da im ne pruža priliku da se bore uz njega. I također da znači uključi bilo kojeg muslimana usput u svoju armiju. Hazreti Abu Bekr je bio mnogo zauzet, znači da prikuplja armiju kao pomoćnu armiju Hazreti Halidu. Kad je krenuo iz Jamame prema Iraku, Hazreti Halid bin Velid je podijelio svoju armiju na 3 dijela. Nije ih poslao istim putem, poslao je Hazreti Musanu 2 dana prije nego što je on krenuo. Adi bin Hatim i Asim bin Amir su krenuli 1 dan razlike i Hazreti Halid bin Velid je krenuo zadnji. I onda su se dogovorili da će se sastati na istom mjestu i da će napasti na neprijatelje svi zajedno. I to mjesto Hafir, tu je Hurmuz bio znači guvernir i bilo je kao najljepše mjesto od svih tih iranskih predjela. Armija Hazreti Halida je bila vrlo mala. Razlog tome je, mnogi su već bili učestvovali u bitci Jamama. Također Abu Bekr je oslobodio bilo koga ko nije želio da ide ponovo u borbu, da imaju pravo da se vrate u Medinu. Onda također naredba od Abu Bekra da bilo ko je ostavio islam, iako se vratio u islam, te osobe da se ne priključe toj armiji, dok te osobe ne dobiju specijalnu znači odobrenje od halife. Hazreti Halid radijallahu anhu je tražio znači ispomoć od Ebu Bekra. Hazreti Kaka bin Amar, Ebu Bekr je samo njega poslao za pomoć. Ljudi su se kao zapitkivali, samo jednog čovjeka šalješ da im pomogne. Kad znaš da je veliki broj Halidovih vojnika znači se odvojio od njega, Hazreti Abu Bekr je rekao, armija koja ima Hazreti Kaku u sebi, znači taj osoba se je zvao tako, znači ta armija mora biti pobjednička. Hazreti Abu Bekr je također poslao pismo po Hazreti Kaka Halidu bin Velidu radijallahu anhu i rekao, znači podstakni one koji su bili istrajni u islamu posle smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se pridruže armiji. I oni ljudi koji su se borili protiv ovih pobunjenika. Hazreti Halid posle ovog pisma je počeo da priprema svoju armiju. Onda u vezi uputa Ebu Bekra radijallahu anhu u vezi ovih ljudi koji su boravili u Iraku, koji su se bavili poljoprivredom. Kao što je već spomenuto da je zapisano da su Arapi radili tu i kao poljoprivrednici, ali kada bi usjevi se ubrali i sve završeno bilo, Arapi bi dobili vrlo malo od toga i mnogi, znači većina toga bi iranski znači poljoprivrednici prisvojili, jer su oni znači bili vlasnici zemljišta i onda oni bi se vrlo grozno ponašali ovi Iranci prema arapskim poljoprivrednicima i ponašali bi se prema njima gore nego prema robovima. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je naredio svojim vojnicima da ne smiju da arapske znači poljoprivrednike da im ništa nanesu štete, niti kao da ih zarobljavaju, niti da ih ubijaju. I znači rekao im je da su i oni također Arapi i da su prošli kroz mnoga progonjena Iranaca, tako da ne smiju da se ophode prema njima na loš način. I trebaju da se osjećaju kada se arapska vlada uspostavi tu, da su njihova znači teški dani došli kraju.
i da kad njihovi kao arapski narod je došao da će im znači omogućiti da žive sa ravnopravnosti i tako slično. I ove upute Ebu Bekra radijallahu anhu, znači ove mudre riječi su olakšale muslimanima i znači nisu se bojali da će ih ovi napasti s leđa u Libađu kad je Hazreti Halid znači napravio svoj kamp. U Hafanu Hazreti Musana je bio sa svojom armijom. Libađ je mjesto između Jamama i Basre, a Hafan je blizu Kufe. Hazreti Halid je poslao pismo Hazreti Musani da dođe do njega i također mu je poslao pismo gdje je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu naredio da Hazreti Musana znači sluša Hazreti Halida, da je on kao glavni. Ovo je iz Tarik Tabari. U drugom hadisu se znači spominje da je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu poslao Hazreti Halida. U svakom slučaju, znači bitke su se desile poslije ovog događaja i u budućnosti, ako Bog da, opširno ću da govorim o njima. I također, znači ti ratovi u vrijeme hilafeta Ebu Bekra radijallahu anhu protiv Iranaca, u budućnosti ću detalje od njima da spomenem, ako Bog da. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله